koga već tradicionalno godinama unazad organizuje Automoto klub Veteran Novi Sad. Na ovaj način simbolično obeležavamo period godine kada počinju oldtimer skupovi na kojima mi učestvujemo kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Danas idemo malo jednu revijalnu vožnju gradom, zatim do Dunava, do Štranda. Tu pravimo kratku stanku za fotografisanje, zatim idemo na riblju pijacu u jedan mali jedno restoran na večeru i zatim na Mišeluk gdje se skupljaju ljubitelji motora i automobila. Ovo je auto Bianchi, Bianchina, 60. godište, mehanika Fiat 500 i radili su ih oko 4000 komada su ovaj model pravili, kabriolet. A ovaj drugi je Topolino Belvedere, on je 54. isto 500 kubika. 17 konja ima. Kadett GTE C model proizvodio se svega 2 godine, 75. 77. Pravljenje najviše da bi Opel učestvovao na evropskom šampionatu u relijima. Tih godina je krajem 70. godina u 7 država Evrope bio je u nacionalnom šampionatu prvi. Pre 20 godina sam ga nabavio i restaurirao. Danas vozim međunarodne relije u zemljama u okruženju, znači Rumunija, Mađarska, Hrvatska, Slovenija. Spremam se, ako bude para, da vozimo malo i dalje. Izuzetno je kvalitetan, dobro ide, dobro leži na putu i smatra se jednom ikonom, jer ih je napravljeno svega 8664 komada. Pozdrav svima, ja sam vlasnik ove bube, 69. godišnje, kupljena u Nemačkoj, to je kupio je deda koji je bio prvi vlasnik, koja je bila garažirana jedno 20 godina i eto, stara je skoro 50 godina, ovako to izgleda, sljedeće nedelje se ženim, tako da će ona biti počasni gost. Naredni događaj koji sledi je međunarodni susret oldtimer vozila u Novom Sadu, koji počinje 1. septembra ove godine i na kome učešće uzimaju vozila iz 10 evropskih zemalja. Zatim idemo u Bačku Palanku gdje imamo novo dešavanje toga dana, malo takmičenje i zatim se vraćamo u Novi Sad gdje dodeljujemo nagrade i završavamo naše druženje. Također, treće dešavanje koje pripremamo planirano je za oktobar mjesec i to je takozvano zatvaranje sezone kada prođu svi skupovi. Na taj način to simbolično obeležavamo i nakon toga ostavljamo naše limene ljubimce u garaže do naredne sezone.